bu video oldu. Kako se ovdje sad popeti? A? Ja pao sam opet dole. Come on. Joj, glem, šta sam se... Glem, još šta sam se tu zaglavio. Šta je ovo? Ništa. Oh fuck. Garant može odavde da se priđe. Ma da. Dokle sad opet? Koji fazon? A, za malo. Aha, evo ga. Tamo. Čekaj da vidim samo šta ima ovdje. Ohoho. Ajmo. Ča, gdje sam sad došao, ej. Ou, evo ga jedan. Upgrade. Nema ovdje ništa. A, to me vraća. Ovdje sam ja video. Tamo u stvari. Ajmo i tebe da hakujemo. Oh god damn it. Valjda me neće skontati. Žuriš, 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 Vladimire. Ovdje ne znam da li treba skakati.
shit. Okej. Tamo verovatno. Ne. Ne mogu da izađem. Kuda sad? Come on. Al se raspo. Lovemo, ne seri. Okej. Šta ovdje, nema ništa. Come on. Gdje sad idemo, ej? Prophet, clear. My unit... The Seth disabled our APC. Can you... We need help, Prophet. I don't know what... I don't think this is a survivable situation. Super. Hang in there. 5 minutes, okay? Just 5 more minutes. Claire? Claire! God damn it. Oh shit, šta tamo ima i tankova. Vidi ovo. Okej, vidim već da će biti veselo. Emo. Kako nisam video na viziru sad ovaj collectible, nije mi jasno. Ajaj, šta je ovdje vidim. Ladno mi nije pokazivao, vidjeli ste i sami. Buggy. Kontrole su katastrofa. Tako. Iju, pogledaj ovo. Šta je ovo? Katastrofa. Ljudi, kontrole su katastrofa. Ovdje može jump, gledaj sad. Samo nešto da vidim. Prophet, do you read me?
Ne. Prophet? I read you. We miss it. Što si je rekao? Thank God. We're taking heavy losses. Romeo 12 has set up a perimeter, but... Prophet, it's hopeless. There's no end to them. The Sept just keep coming. Evo, brate, ali ovo loš. Uuu, fuck! Vidi ga! Come on, napuni se. That fancy cloak won't save you, asshole! I jo, ali je pukla glava, a? E, tako se to radi. I upazi ovo što su ostali u smrtnom robcu. Oh, fuck. Super, kako me skinuo, Mali vas još. Sam rekao ne. Čekaj, kuda treba da idemo? Ovo je nešto malo visoko, a? Upalim maksimum armor i onda ga isključim. Ovo je nešto visoko. Pa evo imaš Vladimira stepenice. Gdje ovo sad ide? Majke ti. Mislim da je ovo trebalo, dobro. You should finish your mission. Stopping Archangel is our priority. You're just wasting time here. I wish we'd got off to a better start. We would have made a great team.